Naš proslavljeni kompozitor, nastavnik i utemeljivač vojne muzike Stanislav Binički osnovao je 26. septembra 1899. godine prvi Beogradski vojni orkestar, čiju tradiciju kroz tri veka čuva umetnički ansambl Ministarstva odbrane Stanislav Binički. To je bio prvi Beogradski orkestar koji je mogao da izvodi za tadašnje doba modernu muziku. Ansamblom je sinoć u Vrnjačkoj banji dirigovao maestro magistar Igor Mitrović i Katarina Božić. U sastavu ansambla danas se nalaze simfonijski orkestar i mešoviti hor Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Solisti sinoćnjeg koncerta bili su Danka Stojiljković i Vojislav Spasić. Ja sam ja, Jeremija, prezivo si Krstić. Ja sam ja, Jeremija, prezivo se Krstić. Umetnički ansambl Ministarstva odbrane Stanislav Binički danas predstavlja ustanovu Uprave za odnose sa javnošću, koja svojom programskom i repertoarskom raznovrsnošću, žanrovskom prilagodljivošću, visokim umetničkim kriterijumima i širokom lepezom izvođačkih mogućnosti, na dostojan način afirmiše i reprezentuje Republiku Srbiju, Ministarstvo odbrane i Vojsku Srbije domaćoj i inostranoj publici.